Bruno, kada i zašto ste počeli trenirati karate? Pa počeo sam trenirati u osnovnoj školi, prije toga sam trenirao nogomet i onda kako je prijatelj krenuo na karate, tako sam i ja s njim i eto, tako je i završilo dan danas. Izborili ste nastup na Europskom seniorskom prvenstvu u Zadru, jeste li iznenađeni? Pa ne mogu reći da sam iznenađen, više mi je drago pošto se naporno treniralo upravo za Europsko prvenstvo, za izbore natjecanja, tako da više mi je drago nego što sam iznenađen, pošto znam koliko sam uložio u treninge i sve. Što očekujete od nastupa u Zadru i koji rezultat biste smatrali uspjehom? Pa naravno svako ko je došao ovdje očekuje medalju, prvo mjesto pogotovo, ali prihvatljiva je medalja u svakom slučaju. Kako ocjenjujete konkurenciju na ovom Europskom prvenstvu i koga smatrate najvećim konkurentom u Zadru? Pa konkurencija je jaka, s razlogom su ovdje, mislim da predstavnik Turske i predstavnik Grčke su favoriti u mojoj kategoriji. Tko vam pruža najveću podršku i kako? Pa naravno najveću podršku mi pružaju trener i trenerica, obitelj naravno i svi prijatelji koji su sa mnom i na treningu i u reprezentaciji i sve. Hvala Bruno i sretno! Hvala vama.